Prijava za besplatnu analizu zemljišta važi za registrovana poljoprivredna gazdinstva i proizvođači imaju pravo na maksimalno 4 uzroka za 4 različite katastarske parcele. Također oni moraju imati setvenu strukturu biljne proizvodnje. Što se tiče agrohemijske analize zemljišta, niz je prednosti. Pored određivanja tačno koje đubrivo će poljoprivredni proizvođači koristiti, ušteda troškova prilikom proizvodnje, popravka zemljišta, zatim očuvanje životne sredine i niz drugih prednosti. Pored tih prednosti, saradnja sa Poljoprivredno-savjetodavnom stručnom službom Užice obezbeđuje neke benefite, odnosno prednosti pri konkurisanju za subvencije koje raspisuje Ministarstvo poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede. Prijava za besplatnu analizu zemljišta može se podneti u prostorijama Poljoprivredne savjetodavne stručne službe, čija je adresa Dimitrija Tucovića 125A ili telefonskim putem na broj 513754 do kraja jula. Broj prijava je ograničen, pa se poljoprivrednim proizvođačima savjetuje da se prijave u što kraćem roku.